Odlukom Upravnog odbora javno komunalnog preduzeća Komunal Projekta, koji je odobrilo i opštinsko veće opštine Bačka Palanka, od 1. jula cena vode za kategoriju domaćinstva u Bačkoj Palanci biće povećana za 10%. Ta odluka je doneta još prilikom pravljenja programa za 2018. godinu u decembru mesecu. Realizacija će početi od 1. jula. Moram da kažem da cena vode za domaćinstva nije ekonomska i to pravi određene finansijske probleme preduzeću. Međutim, trudit ćemo se da u narednom periodu postepenim povećanjem cene vode i ulaganjem u ceo taj sistem dovedemo do onoga što zakon od nas očekuje, da jedna usluga ima jednaku cenu. U ovom trenutku mi imamo dve cene, jedna za pravna lica, jedna za fizička lica, i u ovom trenutku ne bi bilo dobro da ujednačimo cenu na teret građana fizičkih lica, tako da je doneta odluka da se postepenim povećanje cene vode dođe do neke cene koja obezbeđuje uravnotežen razvoj vodovodnog sistema. Ovom odlukom sadašnja cena kubnog metra vode u kategoriji domaćinstva za fizička lica od 53,19 dinara i odvođenje otpadnih voda od 26,46 dinara po kubnom metru od 1. jula biće uvećana za 10%. Prošlogodišnje sušno leto prošlo je bez restrikcija vode, a direktor Bogunović očekuje da će tako biti i ovog leta. Prošle godine nije bilo restrikcija, zahvaljujući dobrom gazdovanju, ni u jednom naselju opštine Bačka Palanka, ni u samom gradu. Što se tiče vodosnabdevanja, nadam se da će biti obezbeđen su dovoljne količine. I ono što želim da kažem jeste da je kvalitet vode u opštini Bačka Palanka, da tako kažem, neujednačen zavisnosti od naselja, a u gradu Bačkoj Palanci on potpuno odgovara pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode. Da bi imali dovoljno pijaće vode u narednom periodu, potrebno je stalno ulagati u nove duboke bunare i rekonstrukciju vodovodne mreže, kažu u Komunal Projektu.